salventu ispale sa neke haljine, što da, je dokaz da, da su sve ove haljine ovde napravljeno od papira izvanredno. Rekli ste da ste obeležili i rođendan Branka Radičevića, sarađujete sa Brankovim kolom, a ja koliko vidim, ovde vidim jednu divnu damu i jednog pesnika, oni bi mogli nešto da nam kažu, da. Tako. Žodite. Dozvoljavaš li, sele, da tvoju spomenicu ukrasim svojim stihovima? Tvoji stihovi najlepši su ukras njen. I mogu li te zamoliti da posle mene niko u tvoj spomenar ne piše? Najdraži Branko, dajem ti reč. Pevam danju, pevam noću. Pevam, sele, što god hoću. I što hoću, to i mogu, samo jedno još ne mogu. No, što? Reci, što ne možeš, Branko? Da zapevam glasovito, glasovito, silovito. Da te dignem sa zemljice, da te metnem med zvezdice. Kad si zvezda, sele moja, da si među zvezdicama, među svojim, sele moja, milim sestricama. Hvala vam lepo. Ja ću zamoliti dirigenta da dođe ovde ispred ovih članova hora i našu Olgu koja se sprema da nam ovaj deo i ove stihove Branka Radičevića otpeva. Molim muziku i pesmu. Glasovito, silovito, da te dignem sa zemljice, da te metem me zvijezdice, kad si zvezda se. Glasovito, silovito, da te dignem sa zemljice, da te metem me zvijezdice, da zapevam glasovito, glasovito, silovito, da te dignem sa zemljice, da te metem me zvijezdice, kad si zvezda se. Sele moja, da si među zvezdicama,
Bravo. I to je bila ta priča o gradu Lebanu koju su nam ispričali učenici osnovne škole Radovan Kovačević, Maksim. A sad